Počela je sanacija regionalnog puta od Sadikovog bunara do sela Blato. Ovo je važna i prometna deonica državnog puta koja vodi od Pirota ka Leskovcu. Dok traju radovi, saobraćaj će biti potpuno obustavljen i preusmeren na alternativni put ka Ponoru, koji se trenutno uređuje za odvijanje saobraćaja. Drugi alternativni putni pravac vodi preko Bele Palanke. Dugo smo čekali rekonstrukciju ovog puta i nadam se da će sve biti u redu. Školske i radničke linije će biti naravno uspostavljene i kada tamo uspostavimo put, ovde će biti totalne obustave i opet kažem, to će biti 20 dana i sami vidite na koji način se rekonstruiše. Ovo su iskopine od 70 cm, jednostavno nije moguće se obraćati. U toku je i rekonstrukcija regionalnih putnih pravaca od Knjaževačke ulice do sela Sopot, od manastira Sveti Ilija do sela Rsovci, od Slavinje do sela Izatovci, od magistralnog puta do Sukova i Trnskih Odorovaca i od kružnog toka do kamenoloma Kitka. Ja se zaista nadam da će putna infrastruktura zaista uticati na razvoj turizma. Mi ćemo otvoriti put ka kanjonu Jerma, otvorit ćemo put ka Staroj planini. Kad kažemo otvoriti, mislimo na kvalitetniji put. Mi smo kao lokalna samouprava rekonstruisali put ka selu Vlasi, ali smo se tada uverili da i ovaj regionalni put je zaista u odličnom stanju i po svim standardima i već se vidi, odnosno već se čuje od ljudi koji koriste taj put da je to lepo urađeno. Nadam se da će tako biti i sa ostalim putevima, pre svega putevima ka Staroj planini, ka Gornjem Visoku, a naravno i put prema Sopotu i Temskoj. Radove finansira Evropska banka za obnovu i razvoj. Investitor je javno preduzeće Koridori Srbije, a izvođač firma Trace. Ukupna vrednost radova je 20 miliona evra.